na izložbu pod nazivom Ženski antiportret. Nešto više o izložbu i povodu o izložbe reći će nam gospođa Tanja Kažanegra, sekretar sekretarijata za lokalnu samoupravu opštine Budva, uz čiju smo saradnju i podršku realizovali ovu izložbu večeras. Ujedinjene nacije su službeno počele obilježavati Međunarodni dan žene 1975. godine, koja je i proglašena Međunarodnom godinom žene dana. Ovaj datum je uvijek prilika da se s obožavanjem sjetimo žena koje su se kroz prethodne vijekove borile za ostvarivanje svojih prava, za svoje mjesto u društvu i svoje Crne Gore, ali i prilika da se zagleda napredovanje žena u borbi za ravnopravnost. Crna Gora zna za žene koje su ostvarile manji i veći trag kroz njenu istoriju. Podsjetila bih da je još daleke 1886. godine knjez Nikola proglasom imenovao kneginju Milenu za svoju zastupnicu, kad dok je boravio u inostranstvu. 1946. godine, 1946. godine, Crna Gora imala i prve poslanice u Narodnoj skupštini Republike Crne Gore, Lidiju Jovanović, Dobrilu Vojdanić i Draginju Vušurović. Ove žene iz naše istorije, a i uspješne žene danas, jasno potvrđuju geslo pod kojim se ovaj međunarodni praznik širom svijeta ove 2015. godine obilježava, koji glasi učini da se desi. Napredovanje žena i postizanje ravnopravnosti između žene i muškaraca, pitanje osnovnih ljudskih prava je jedan od preduslova društvene pravde. A kako kaže francuska književnica i filozof Simone de Beauvoir, ne želim da žene imaju moć nad muškarcima, već nad sobom. Iz tog razloga posmatramo ovaj fenomen ne kao izolovano pitanje, već kao jedini način izgradnje održivog i pravedno razvijenog društva i porodice. A poštovanje i zaštita ljudskih prava je jedan od osnovnih ciljeva naše opštine. Opredjeljuju se za evropski put, obaveza je Crne Gora i opštine Budva da slijedi sve međunarodne propise i domaće regulative kako bi prilagodila svoj sistem onom nivou rodne ravnopravnosti koji je kao svoj cilj postavila i Evropska unija. Stoga, ponosni smo što je opština Budva među prvima u Crnoj Gori potpisala memorandum o saradnji na postizanju rodne ravnopravnosti sa predstavnicima misije OEBS-a u Crnoj Gori i vladinom kancelarijom za rodnu ravnopravnost već 2008. godine. Nakon ovog dokumenta, uvažavajući nacionalne propise u oblasti rodne ravnopravnosti, opština Budva je osigurala okvir za postizanje rodne ravnopravnosti i usvajanje na skupštini opštine dva godišnja lokalna akciona plana za period 2011. i 2012. od 2013. i 2014. koji su uspješno realizovani, a u martu 2012. godine također i usmeniti u svojim još jedan formalni akt koji pitanje rodne ravnopravnosti izdiže na viši nivo, a to je obuka rodne ravnopravnosti polova. Usvajanje trećeg akcijnog plana dvogodišnjeg također za postizanje rodne ravnopravnosti opštini Budva za 2015. i 2016. godinu je planirano za kraj marta 2015. godine, čime je opština Budva zadržala i dalje primat među crnogorskim opštinama. Kao uvod u početak realizacije ovog plana, čast mi je danas da imam priliku da stojim pored ovako vrijedne slike Marka Dregovića i da otvorim izložbu umjetničkih radova pod nazivom Ženski antiportret iz ovdašnjeg fundusa Galerije Marka Dregovića ovdje u Spomen domu u Crvenoj komuniji u Petrovcu. Ova izložba predstavlja autore mlađe i starije generacije, različitih senzibiliteta, stilova i pristupa, kao što ćete vidjeti, a čiji je zajednički motiv ženska figura. Umjetnici i umjetnice na sebi svojstven način i likovni pristup koji je žena, žensko tijelo i njen portret predstavljaju kao idealni portret. Percipirajući kroz istu lične preokupacije i subjektivni doživljaj, a koji često zaobilazi pitanje njenog identiteta. Postupku čine umjetnička djela, skulpture, slike, crteži, fotografije, nastali vremenskom periodu od početka 20. vijeka do današnjih dana, a rađeni su različitim tehnikama i materijalima. Izložba će trajati 30 dana, kao što je i najavljeno, i nadam se da ovo loše vrijeme neće spriječiti naše sugrađane da uživaju u ovoj ljepoti i proglašavamo izložbu otvorenu.